Sve preventivne mere kojih su građani morali da se pridržavaju, ali i strah od zaraze, sprečenost slobode kretanja, uticale su negativno na mir i psihološko stanje građana. Međutim, psihijatrijska služba u okviru Doma zdravlja u Novoj Varoši, stvaranjem dobre organizacije, uspjela je da pomogne pacijentima u vidu adaptacije vanrednom stanju. Imali smo posebnu organizaciju rada u uslovima vanrednog stanja, tako što smo od... kako je bilo 16. marta je uvedeno vanredno stanje, organizovali službe na poseban način, putem telefona smo kontaktirali svakog pacijenta, otkazivali preglede i tom prilikom obavljali i telefonskim putem pregled, na neki način pregled pacijenta. Ukoliko je bilo neophodno, vršili smo korekciju terapije, zamenu terapije ili povećanje ili smanjenje doze. Ja sam onda štampala izveštaj, slala preko Vibera izabranom lekaru koji je tom prilikom menjao terapiju i pacijentu je bilo dostupno da podigne. Imali ste u suštini prilično dobru organizaciju u periodu trajanja ovog stanja. A koliko je sam taj priliv negativne energije, na neki način straha od zaraze, uticao na vaše pacijente? Pa hronični pacijenti koji su stalni pacijenti ove ambulante su pokazali jedan stepen organizacije, samoorganizacije i podizanja adaptacionih snaga u uslovima vanrednog stanja značajno više nego što to inače biva. I na pitanje kako se osjećaju uvek je bilo dobro, samo da ne bude zarazi. To je uvek paradoksalno, porast organskih bolesti umanjuje porast psihičkih smetnji i obrnuto. Kod pacijenata sa povećanim stepenom anksioznosti značajno se manje sreću organska oboljenja, to je poznato. I ono što bi posebno istakla, to je dobra organizacija opet u našoj službi, gde smo imali dobru organizaciju sa drugim službama u Domu zdravlja, pa smo uspevali u uslovima ukinutih autobuskih linija do seoskih područja, čime su pacijenti bili uskraćeni da dođu da prime hroničnu depoterapiju u obliku injekcije dugodelujućeg antipsihotika. Organizovali smo isto preko službe za kućnu negu i lečenje i to je teklo bez problema. Nestašica nije bilo, nestašica lekova nije bilo i ono što sada primećujemo u toku posljednja dva dana, kada su ukinute ove mere, primećujemo porast pacijenata sa tegobama u vidu da je na njih loše uticala zabrana kretanja, teskoba, manja kontakta sa članovima porodice, ali nešto više o tome. Da, već je porast onako fizičkog dolaska sad pacijenata od ukidanja vanrednog stanja. Da, naravno, pogotovo danas, od danas je primetno veći dolazak pacijenata. Da li su i oni sami, prateći uputstva iz medija, dobili informaciju da sa maskama i sa rukavicama mogu doći na pregled neometano. Da li postoji nešto što bi vi posebno preporučili vašim pacijentima i svim građanima usled ovakvog stanja sad kad se vraća sve polako u normalu? Pa naravno, preporuka bi bila da svi hronični pacijenti koji su i do sada imali spremnost da pokazuju pojačanu anksioznost u uslovima stresnih situacija nastave sa uzimanjem svoje hronične terapije, da i dalje mogu putem telefona da kontaktiraju kao i do sada, da mogu lično doći, da mogu još uvijek dolaziti bez uputa, bit će primljeni svakako, jer uvijek u hitnim stanjima postoji mogućnost prijema bez uputa, ta mogućnost je data preko IZIS-a, da pacijenti koji imaju unazad više od nedelju dana do 10 dana nesanicu, hroničnu napetost, bezvoljnost, nemoć, osjećaj dezorganizovanosti, nemogućnost da se uključe u uslove socijalne sredine, da mogu doći svakako na razgovor, na savet.
Kako saznajemo, mnogi hronični bolesnici odlično su podneli ostanak kod kuće, međutim česti problemi koji predstavljaju posljedicu ovakvog stanja odnose se na umor, nesanicu, anksioznost, a ova služba nastavit će da pruža pomoć svima kojima je ona potrebna.